I dalje govorimo o mogućim posljedicama Brexita na naš region. Naš gost u studiju u Sarajevu je Marko Atila Hoare, gostujući profesor na Sarajevskoj školi za nauku i tehnologiju. Dobroveče i hvala što ste izdvojili vreme za Al Jazeeru. Profesore, za početak, koliko visoko će na listi prioriteta, po vašem mišljenju, britanske spoljne politike biti Zapadni Balkan nakon Brexita? Nažalost, neće biti visoko na toj listi. U principu imamo stranu politiku koja je trenutno posvećena da ojačaju već jake veze sa Zapadnim Balkanom. Međutim, fokus Britanije će biti drugdje. Fokusirali smo se na pregovaranje o konačnom razdvajanju od Evropske unije i sklapanju tog sporazuma i također smo razgovarali o trgovinskim sporazumima, tako da će biti neke druge stvari koje će odvući našu pažnju od odnosa sa Zapadnim Balkanom. Da li to znači da Balkan zapravo treba da računa na bezmalo potpuno zapostavljanje interesa Velike Britanije nakon izlaska iz Evropske unije? Mislim da mogu, da ne mogu računati na isti nivo podrške, međutim mogu računati na dobru volju Britanije. Međutim, sada imamo Britaniju, to jest britansku vladu, koja sada teži drugim prioritetima i premijer koji u temelju nije vrlo zainteresovan za tu regiju. Boris Johnson nema neke velike vizije za britansku stranu politiku, tako da se ne možemo osloniti na to kad je riječ o Zapadnom Balkanu. Gospodine Hoare, da li po vašem mišljenju će se izlaskom Velike Britanije iz Evropske unije ujedno i umanjiti šanse zemalja regiona Zapadnog Balkana za članstvo u samoj uniji? Mislim da bi se mogle smanjiti šanse zato što u Britaniji su zemlje Zapadnog Balkana imale snažnog saveznika i podržavao se proširenje Evropske unije na teritoriju Zapadnog Balkana. Međutim, sada kad Britanija izlazi imamo jednog saveznika manje, tako da to mijenja dinamiku na Zapadnom Balkanu. Vidjeli smo da je Francuska se pojavila kao protivnik tog proširenja pod Macronom. Tako da mislim da bi Zapadni Balkan trebao biti zabrinut u tom smislu. Pretpostavljamo i vraćamo se na prethodna pitanja da vlada Borisa Johnsona, da je zapravo mala verovatnoća da ispuni obećanja prethodnog premijera, odnosno premijerke Tereze May, koja je obećala veće političko, ali i financijsko prisustvo u regionu. Mislim da ćemo morati sačekati i vidjeti. Što se tiče Johnsona, on nema jasnu strategiju, niti ima neke veće interese u regiji. To će zavisiti od toga koliko faktora će da utiče na to u njegovoj vladi i u kancelariji za strane poslove. Moguće da će širiti interese na Zapadnom Balkanu, a možda i neće. Možda će jednostavno ići ka inicijativama koje trenutno ima. Evo za sam kraj, profesore, osim na domaćem terenu, gdje će po vašem mišljenju, odnosno koji će po vašem mišljenju biti prioriteti Velike Britanije u pružanju financijske i političke pomoći, gdje to u svijetu? Mislim da će Britanija nastaviti saradnju sa Zapadnim Balkanom kad je riječ o sigurnosti i odbrani, konkretno na tim područjima. Što se tiče drugih područja i zemalja širom svijeta, postoji čitav niz područja, recimo Bliski istok, gdje bi mogli biti zainteresovani. Profesore Hoare, puno vam hvala na vremenu koje ste izdvojili za Al Jazeeru. Naš gost je bio Marko Atila Hoare, gostujući profesor na Sarajevskoj školi za nauku i tehnologiju. Još jednom hvala.